ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد، ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ونبيه ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، بلج إمام مسلم أبو هريرة رضي الله تعالى عنه دا يبصانيك صلى الله عليه وسلم ركاو poravnavat će se prava na sudnjem danu tako da će se poravnati pravo između rogate i šukate ovce, pa će ovca koja je bila šukata uzeti svoje pravo od ovce koja je bila rogata. Dakle, na sudnjem danu uzvišeni Allah tebareke ve teala neće ostaviti prava, hakove, a da ih neće poravnati, pa čak kada su u pitanju životinje dželakumullah. Pa šta mislite onda kada su u pitanju ljudi koji su zaduženi šarijatskim propisima i koji su zaduženi i koji imaju razum i mogu shvatati šta im je dozvoljeno, a šta im je zabranjeno. Wal waznu yawma idhin al-haq. I toga dana vaga će biti na istini postavljena. Kada će se, znači, vagati ljudska djela, bilo da je u njegovu korist ili da je protiv njega. Pa je došlo u hadisu Ebu Hurere da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao na sudnjem danu ko je nepravedno udario bit će udaren. Šamar si udario nekome nepravedno, na sudnjem danu će to biti vraćeno. Jedno se predaj kaže ko bude roba bičevao nepravedno, bit će bičevao na sudnjem danu. Čak se u jednoj predaji kaže u jednom hadisu koji ima vjerodostojan lanac prenosilaca, ko potvori čovjeka na ovome svijetu za nemoral, potvori ga za nemoral, na sudnjem danu će biti izvršena šerijatska kazna. Na sudnjem danu će biti šta izvršena? Šerijatska kazna. Iako nema, na sudnjem danu nema, završeno je u tom smislu, ne, nego ostao je taj hak sa dunjaluka, mora biti šta? Poravno. I zato je ispravno mišljenje ehlu sunneta da neće samo ljudi i džini biti proživljeni. Je li tako? Jer je poslanik sa osvijem poslan kako ljudima, tako i džinima, je li tako? Nego će biti proživljeni i druge skupine. Što su zanegirali određeni, jeli, određene skupine, što je neispravno. Biće proživljeni. Pa će onda uzvišeni Allah pretvoriti u prašinu. Pa toga će dana kazati kafir, ja lejteni kuntu turaba, kamo sreće da sam crna zemlja ostao. Da je nestao. Pa će prava, znači, biti vraćena njihovim vlasnicima. Zato uzvišen Allah te barak kaže, inna Allah je murukum en tuaddu l'emanati ila ehliha, wa idha hakemtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl. Allah vam naređuje da povjerene stvari vratite njihovim vlasnicima. Vrati i ovdje na dunjaluku ili prije ahireta, jer tamo će biti, znači, to vraćanje u jednoj drugačijoj formi, u drugačijem obliku, kada će čovjek vraćati protuvrijednost u dobrim djelima, a to neće ići njemu nikako u prilog. Molim Allah te barake tala da nas proživi
društvo bogobojazni, da nas uvede u džennet bez polaganja računa. Mi smo došli do poglavlja Nedru Liđađ, zavjet u ljutnji, zavjet u ljutnji. Ovaj zavjet je kada se čovjek zavjetuje da određenu stvar neće činiti ili da će je učiniti, postiče sam sebe, jel? Ali time ne cilja ibadet, približavanje Allahu tabaraka wa ta'ala. Je li tako? Kao da kaže, ako uradim tako i tako, zaklaću jednu ovcu. Ili obavit ću hađu. Znači, želi sebi šta? Spriječiti da to učini. Želi sebe spriječiti da to... Ako uđem ikad preko komšinog praga, daću 1000 maraka. Sirotinu. Je li on time želio ibadet? Nije, nego je želio šta? Da sam sebe obaveže, da sam sebe, znači, nečim spriječi da ne ulazi više komši i šta? U kuću. A to je rekao u srđbi, ili tako? To je rekao u srđbi. Jer se mnoge stvari dešavaju, braću, u srđbi. Čovjek kaže stvari u srđbi, ovaj, i, jeli, te stvari ponekad imaju, znači, ovaj, imaju svoje posljedice. Pusti ženu u srđbi. Dosta se ljudi se javi, kaže, pustio sam ženu u srđbi, bio sam ljud. I rekao je da je puštena. Ona je puštena. To što si ti bio ljud, naravno, malo je ljudi koji mu žena mu pripremi kahvu i kolač lijep i ručak i oni se smješkaju i on kaže kad je pojao i popio, jesmo li završili ručkom, jesmo, kaže, puštena. Takvi je malo, tako. Nego uglavnom biva gdje? U srđbi biva. Raspravljao se sa njom, posvađali se, kazala mu ružnu riječ, kazao ružnu, uvrijedila ga, uvrijedio i slično tome i nakon toga kaže, puštena si. Pa sržba, to što je sržba, to nema veze. Čovjek biva, znači, za svoju sržbu bit ćeš, ovaj, tebi dužo da obuzdaš sržbu i da u sržbi ne izgovaraš riječi zbog koje bi se mogao šta kajati. Po koji bi se mogao poznanik za osam, kaže i jake u omimaju a tezaru minhu, dobro se, kaže, čuvaj onoga zbog čega ćeš se morati izvinjavati. Uradiš stvar, uvrijediš čovjeka i zna da će sutra reći halal, molim te halal. To je poniženje, traženje halala je, braću, poniženje, to je priznanje svoje greške i tražiš čovjeka da te halali, to je vid poniženja. Pa onda živi bio, sačuvaj sebe poniženje, što moraš činiti nešto zbog čega ćeš se sutra izvinjavati. Tako isto kada je u pitanju, jeli, ljutnja i ovaj, kada čovjek nešto kaže. Ona ljutnja koja ne ubraja se, to je ljutnja da je čovjek van sebe. Kaže u srbi ženi, puštena si. Nisi više moja žena, razvedena si. I nakon toga mu kažeš, ona mu kaže, ti si meni rekao da sam ja puštena. Kaže, ovdje bila, ja to nikad rekao nisam. Što je bio van sebe. To mi je znači od 1001. ili dvojica, najviše. A ostalo sve se računa razvod braka. Tako da, te riječi, bio sam u sržbi, bio, naravno da si bio u sržbi, to znamo da si bio u sržbi. Ali za tu sržbu treba odgovarati, treba snositi posljedice te sržbe, jer ona nije, znači, ovaj, bila sržba koja je čovjeka učila da bude van sebe. Tako ako se čovjek u sržbi zavjetuje na nešto, to je u stvari zakletva. To je u stvari kao zakletva. Ako se zavjetuje, ne treba to ispuniti. Ako se zavjetuje u srđbi, ne treba to ispuniti. I mora se iskupiti ako to prekrši. To je stav imama Ahmeda i to je ovaj stav imama Šafije po jednoj verziji i to mišljenje se je vratio Ebu Hanife. To zastupa Isak, Ebu Vejd, Ebu Seur, Ibnul Munzir i odabrao ga šehol Islam Ibnu Tejmije i prenosi se od skupine ashaba, od Omara, od Ibnu Abbasa, od Ajše i od drugih. Kaže Imran Ibn Husayn da je poslanik sallallahu alaihi sallam rekao la nezre fi gadab o kefaratuhu kefaratu jemin
Nema zavjeta u ljutnji, nema zavjeta u srdžbi, a iskupina za takav zavjet je kao iskupina za zakletvu. Međutim, ovaj hadis je daif. Ovaj hadis je daif. Bilježi ga imam Ahmed i drugi sa slabim lancem prenosilaca. Ibn Abbas je upitan, kako spominje šejh Al-Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama, o ženi koja se zavjetuje, pa kaže, zavjetujem se Allahu da ću dati svoj ogrtač hedije nekome ako ga ponovo obučem. Pa kaže Ibn Abbas, je li se zavjetovala u srdžbi ili je u zadovoljstvu? Kaže u srdžbi. Kaže Allahu se čovjek ne približava srdžbom. Znači nema približavanja Allahu, je li na takav? Na takav način. Kaže, neka se iskupi. Neka se iskupi. Dok smatra ima Malik i Ebu Hanife po staroj verziji, Ebu Hanife se ponekad vraćao se mišljenje, tako? Kaže jedno, pa nakon toga kaže drugo. I to nije, braćo, nikakva sramota. I to nije dokaz da čovjek ne zna. Ako čovjek ima jedno mišljenje, pa se vrati. Nikako. Jer čovjek slijedi istinu. On je rekao to mišljenje shodno znači argumentima koji su mu bili dostupni. I ko je poznat posebno po vraćanju sa svoga mišljenja? Šafija promijenio svoga mezheba. Kada smo kazali pola, ne bismo možda pogriješili. Ili jedan dobar dio mezheba je promijenio. Bio kada bio u Egiptu, kada bio u Iraku. Na jednom mjestu čuje jedno, na drugom mjestu čuje drugo, pa promijeni. Ili svoji. I zato su govorili učenici Ebu Hanife, Ebu Jusuf Muhammed, da je ovo čuo naš učitelj, on bi promijenio svoje mišljenje također. Da je čuo jedan određeni argument. Kažu, znači Maliki i Ebu Hanife po starom mezhebu, da mora ispuniti ovo. Da mora ispuniti. Znači, Džumur kaže da ne treba. Džumur kaže da ne treba to ispuniti, već da se treba iskupiti. Ako čovjek se zavjetuje na nešto u svome nevjerstvu, pa nakon toga primi islam, islamski učenjaci imaju različite poglede kada je u pitanju ispunjenja onoga na što se zavjetovao. Jedna skupina kaže da mora to ispuniti. To je stav imama Šafije i to je stav Davuda, Zahirija, Ibn Hazma. I on to dokazuje hadisom Omara radijallahu ta'ala anhu, da se zavjetovao kako će provesti jedno večer u Mesdžidul Haramu i Tikjafu, pa mu je rekao poslanik sa osaname, Eufi bi nezrik, upotpuni, kaže, svoj zavjet. Potpuni svoj zavjet. I došlo je kod imama Ebu Davuda da je od Amra ibn Šuajba, od oca, od djeda, da je jedna žena kazala poslaniku sallallahu alejhi ve selleme, Allahu poslaniče, ja sam se zavjetovala, ako te Allah vrati živa i zdrava iz bitke, da će ti udarati defom iznad glave, pa je rekao Eufi bin Ezrik, kaže, upotpuni svoj zavjet. To je stav imama Šafije i Zahirija, bukvalističke pravne škole. To kaže Džumhur uleme da čovjek nije dužan to ispuniti. Džumur u Leme kaže da čovjek nije dužan ispuniti ono na što se zavjetovao u džahilije. Zato što je to zavjet kada čovjek nije bio vjernik. Pa ne može tada taj ibadet štadni biti potpuno, ne može biti ni validan. Mora biti tek nakon ulaska u islam. I to dokazuje isto tako ajetom lein ešrekte lejahbetane ameluk, da ti učiniš širk, Allah bi tvoja djela poništio. I kaže Allah tebarek i ta'ala, kadimna ila ma aminu min amelin feđalnahu heba'en mensura. I mi ćemo pristupiti djelima njihovim koja su činili, pa ćemo ih u prah i pepeo pretvoriti. Znači, nevjernička djela na sudnjem danu nemaju. Nevjernik, braćo, za svoje djela biva nagrađen na dunjalu. Ovdje jede, pije, Allah mu dao
zdravlje, imetak, djecu. Dao mu blagodati brojne. To je njegova nagrada za djela koja čini ovdje na dunjalu. Na ahiretu nema ništa. Kad imna ila ma'aminu min amenu, kad je Allah ma'aminu. Učinili smo njihova djela prah i pepeo. Ovdje se tako prevodi prah i pepeo. No, međutim, pravi prevod ajeta nije prah i pepeo. Pravi heba'en mensura, mu fesiri kada komentarišu, oni kažu da je heba'en mensura, da je to, a da su to sitne one čestice koje lebde kada ti sjediš u svojoj sobi, a sunce ti udara kroz prozor. Ako snop svjetlosti pada i ti vidiš one sitne čestice kako šta po zraku. To su njihova djela. Jer kad kaže pepeo, pepeo se može sakupiti. Tako na jednu veliku gomilu i kaže pogledajte djela, evo, maša, jel da? Ali hajde ti i uzmi sebi još vojsku sa sobom da svi sakupljate one čestice. Cijeli dan da sakupljate, opet na večer dlan od dlan, ništa nema. Tako. E, takva su djela. Pa je precizniji original puno nego prijevod. Zato mi, braći, prevodimo samo Kur'an onako, ona u globa, zato se kaže prijevod značenja. Znači, pokušavam ti kazati na što to Kur'an ukazuje ili šta traži, no međutim, pravo značenje i prava slast njegovog značenja se osjeti samo na jeziku na kome ga je uzvišeni objavio. Pogledajte tog značenja. Heba'en mensura nije, znači, samo ovaj prah i pepeo, jel se to može sakupiti? Ovo se ne može sakupiti. Znači, nema živ bio ništa. Nemaš ni teoretske mogućnosti da očekuješ na sudnjem danu nagradu za neko od svojih dijela. Jel mislimo na one koji nisu vjerovali u stvoritelja Tebareke i Teala. Pa kažu, ovo je jedan od dokaza da čovjek وَكَدِمْنَا إِلَا مَا أَمِنُوا مِنْ عَمَلٍ فَجَعَلْنَاهُ هَبَاءً مَنْثُورًا. I mi smo djela njihova, pristupili smo tim djelima i učinili svoje šta? Prašino, jel u redu? Znači, to što si radio prije Islama, to je šta? Prašino, tako, ne vrijedi ništa. Zašto onda da ispunjavaš ono za što se zavjetu? Međutim, ispravno je da ovi ajeti ne mogu biti argument. Ajeti ne mogu biti argument. Jer ajet može poslužiti za argument ako je ovaj, ako je decidan, znači u svome značenju. Ili ako je općenita, nema ništa što govori suprotno tome. Ali ovako ne može. Jer ovo se odnosi, ovi se ajeti odnose na one koji umru na širku i na kufru. A ne na čovjeka koji je bio u kufru pa primisla. To je razlika velika. Uzvišeni Allah tebarekala kaže: "Omen yertedi minkum an dinihi fayamut wa huwa kafirun faulaika habitat a'maluhum." Ako se od vas odmetne od svoje vjere i umre kao nevjernik. Odmetno se vjere i umro kao nevjernik, takvom su poništena djela. Jel? Takvom su poništena. Pa ovdje se odnosi na čovjeka koji je bio u nevjerstvu i umro na tom nevjerstvu. Ili bio u islamu, pa počinio kufr i umro na šta na? Da ne šrekte, kada bi ti učinio širk, tvoja bi djela bila propašta. I naravno što imamo hadis ibn Omara, koji je, ovaj hadis Omara, koji je ovdje presuđujući, da mu je rekao, lijepo rekao poslanik sa osadama, ispuni svoj zavjet. Znači, to je hadis, ajeti su, nisu decidno jasni, u redu, a hadis je jasan. I tada se daje prednost argumentu koji je jasan od onim koji je nijasan, iako se radi o ajetu. Jer ajet ponekad može biti znači da se odnosi, kao jer što ovdje spomenuto je na općenito, jeli, skupine ljudi koji umru kao nevjernici. Da li je dozvoljeno ispuniti zavjet mejta koji se zavjetovao pa preselio, a nije ga ispunio? Ako čovjek zavjetuje se na pokornost Allahu, dužan je to ispuniti. Pa ako preseli prije nego što ispuni, to će za njega uraditi nasljednici. Njegovi nasljednici. Ako je bio nezr zavjet u pogledu imetka, tada će se imetak dati iz njegove imovine prije, znači,
raspodjele. Min badi vasijetin jusi biha eudej. Pošto se izvršili oporuka koju je ostavio ili podmiri dug. I kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, "Deynullahi haqqun yuqda." Allahov dug je preči da se vrati. Allahov dug je preči da se vrati. Ako je nezri ibadet kao hadž ili post i tako dalje, je tekija, to će za njega obaviti njegov nasljednik. Prenosi kod Buhari i Muslima od Sada ibn Ubade da je pitao poslanika sallallahu alejhi ve selleme o čovjeku čija se majka zavjetuje pa umre prije nego što ispuni. Pitao je znači za sebe faktički, svoju majku. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve selleme ikdi anha, kaže učini to za nju. Učini to za nju. I od Ibn Abasa se prenosi da je jedna žena došla poslaniku, sallallahu alaihi wa sallame, kako došla kod Buhari i kod Muslima, i rekla mu, moja se majka, Allahov poslanik, zavjetovala da će postiti. Će postiti za nju, pa je rekao poslanik, sallallahu alaihi wa sallame, kada bi tvoja majka imala dug, kada bi tvoja majka imala dug, da li bi ga vratila za nju? Pa je kazala, bi Allahov poslanik, kaže, posti za svoju majku. To jest, to ti isto kao dug. Ovo je dug prema ljudima, a ovo je dug prema Allahu. I prenosi se dalje da je išla u tikjaf za svoga brata. Tako bilježi Ibn Abi Šejbe i Sejid ibn Mansur u svome sunenu sa slabim lancem prenosilaca. Hoće li se isto tako naklanjati namaz na koji se zavjetuje osoba koja je preselila? Većina islamskih učenjaka kaže da neće niko klanjati ni za koga. Čak Ibn Battal u svome komentaru na Buharin Sahih ima svoj komentar, jedan od starijih komentara koji je štampa danas u 10 tomova, kaže da je ulema složena na tome. No, međutim, imam Buharija spominje u svome sahihu od Ibn Omara da mu je došla žena i upitala ga da li da se njena majka zavjetovala da će klanjati u mjesecu do Kuba, pa je rekao klanjaj za nju. I to isto smatra Ibn Hazm. Iako je poznato kod fakiha da niko ne može klanjati ni za koga. Post se može ako je ostalo nešto od posta. Da li je post vađib, ne post zavjeta, to se nama razilazi. Jedan dio nam kaže da je samo post zavjeta, drugi kažu da može post općenito. Zbog hadisa, men mate valehi saum, same anhu valihu, ko umre, a ima post, dug postane, kad za njega posti nasljednik. Neki kažu to se odnosi na post zavjeta na koji se čovjek zavjetuje, nije na propisani post. To je razilaženje. Ali što se tiče namaza, ono što je poznato kod izrazite većine fakija jeste da niko ne može klanjati iza njega. Druga vrsta nezra. Koja je prva bila? Pokornost. Nezra u pokornosti. Druga vrsta je nezr u nepokornosti. Nezr u nepokornosti. Ili bolje da kažem ovako. Prva je bila zavjet pokornosti. A drugo ćemo definisati da je to zavjet u kojoj kome nije pokornost. Ovako je preciznije kazati. Zavjet u kome nije pokornost. Tako ćemo objediniti sve što se navodi, a u prvom slučaju ne bismo objedinili. Ja sam odmah otišao na nepokornost. Zato što imamo, ovdje imamo dvije vrste zavjeta
u kojima nije pokornost. Prva vrsta je kada se zavjetuješ na nešto što je muba. Je li to nepokornost? Nije. Ne. Imamo, znači, imamo se zavjet u kome je pokornost Allah. Drugi zavjet u kome nije pokornost. E taj drugi u kome nije pokornost dijelimo u dvije vrste. Prva vrsta je da se zavjetuje na muba. Je li muba nepokornost? Nije. Pa da smo kazali sada druga podjela, ono u čemu je nepokornost, ne bismo objedinili šta? Muba, jer muba ne ulazi u to. Znači, da budemo precizni u izrazima. Znači, da ne bismo naslovili jedno, a govorili drugo. Jel u redu? Znači, ono što nije ovaj nepokornost samo po sebi, a nije ni, nije ni pokornost, tako, to je muba. Ako se čovjek zavjetuje ono što nije pokornost, ali nije samo po sebi ni ibadet, a to je muba, jeli? Nije dužan to da ispuni po mišljenju većine učenjaka. I kažu, to uopće nije zavjet. Zavjetujem se Allahu da ću popiti šolju čaja. Jel u redu? Kažu, to uopće nije zavjet. Zbog hadisa ibn Abbasa, koga bilježi Buharija, imam Ebu Davud i ibn Mađe i drugi, kaže, jedne prilike je poslanik sallallahu alejhi ve selleme držao hutbu, pa je vidio čovjeka da stoji, pa je upitao, ko je ovo? Kaže, to je Ebu Israil. Šta mu je? Kaže, zavjetovao se da neće sjesti i da neće pričati i da neće otići u hladovinu i da će postiti. Znači, neće pričati, neće sjesti, stojaće na suncu i postiti. Pa mu kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naredite mu da sjedne, naredite mu da ode u hladovinu, naredite mu da priča i neka upotpuni post. Pa mu je tri stvari koje su muba, a to je pričanje i sjedanje i hladovanje, rekao šta, da ih uradi. A četvrtu koja je ibadet, post, rekao je šta, da to upotpuni. Pa ovo vamo da prekine, da uradi suprotno svome zavjetu, ili tako, a četvrta koja je ibadet, da je upotpuni, da je nastavi. Pa kažu, vidite da muba nema nikakvog ibreta, a nastavit ćeš ono što je šta? Ono što je ibadet. Jer ne može čovjek, znači, time se zavjetovati na takav način, zato što je to zavjet, znači, koji se ne tretira pokornošću Allahu, jel, i njemu približavanju. Dok kaže, imam Ahmed, da je taj zavjet validan. Da je taj. Samo što ima pravo izbora kod imama Ahmeda da ga upotpuni ili da se iskupi. Da ga upotpuni ili da se iskupi. I to isto odabrao Sidik Hasan Khan. I to dokazuje hadisom koga bilježe Ebu Davud u svome sunenu, da je žena kazala poslaniku, ako se vratiš zdrav iz bitke, ja ću ti udarati defom iznad glave. Pa je rekao, upotpuni svoj zavjet. Udaranje defa iznad glave, kaže Sidik Hasan Khan, ili korištenje defa je, kaže, u najmanju ruku, ovaj, kaže da je, ili je mubah. Ako je mubah, onda je dokaz da je šta, da mubah treba ispuniti, jel? I da je to nezr, da se to tretira zavjetom. A kaže, a ako je mekruh, ili još gore od mekruha, misli na haram, onda je, kaže, svakako dokaz. Jer ako mora ispuniti nešto što je mekruh, onda mora, preče je da mora ispuniti nešto što je šta? Mubah, jel tako? Ako ti uzmeš da ispuniš nešto što je mekruh, onda ono što je mubah moraš ispuniti. To je preče za ispunjenje, jel tako? Isto tako kažu, nezr ili zavjet onoga što nije spomenuto, nije definisano. Govorit ćemo o tome, doći ćemo do toga. Kaže, ako čovjek treba ispuniti ono što nije definisao, pa preče je da ispuni ono što je šta? Definisao. Kao da čovjek kaže, zavjetujem se Allah. Na što? Zavjetujem se Allah. Mora se iskupiti, vidit ćemo. Kaže, ako se mora za to iskupiti, onda je preče da se iskupi za nešto što je rekao da se zavjetovao i spomenuo šta je
o čemu se radi. Jeste. I ovdje je rekao poslanik sa osvom jednoj predaji, in ne zrti fe fali, o illa fela, kaže, ako se zavjetovala, kaže, uradi, a ako nisi, nemoj. Međutim, izgleda da se radi ovdje o predaji koja je, znači, specifično ovdje bila vezana za poslanika, sallallahu alaihi wa sallame, jer je nezr ibadet. I ne može čovjek činiti ibadet osim na način kako ga uzvišeni Allah propisao. A uzvišeni Allah nije propisao da se udara u defove. To je stvar koja je mubah. Da tako ženama, na svadbama i u proslavama i znači u iznimnim situacijama. A za muškarce je def dozvoljen. Ali moraju prije toga obući džilbabe. I marame staviti na glavu, onda mogu udarati. Def je za žene. I nikada nije došlo da je neko od muškaraca udarao def. Oni kažu, ovaj Arapi, oni kažu makanu jadribune kefen bi kef ola kefen bi def meni makanu jahmilune sujuf. Kažu, nisu udarali dlanom od lani i dlanovima od defove, nego su nosili sablje. I za žene se vesele defom i slave, a ne muškarci. Dakle, zavid biva na ono što je ibadet. Pa koja je određena stvar na koju čovjek zavjetovao put ka ibadetu, ima isti propis kao šta? Zavjet na sam ibadet, je li tako? Nema nikakve razlike da se zavjetuješ klanjaću u džematu namaz i da se zavjetuješ na, ili da to poistovjetiš sa odlaskom ili sa namazom. Ili odlazak put do čega? Do tog namaza. Ne može doći na drugi način, je li tako? Pa bi onda u tom slučaju, znači, sredstva imala propis čega? Ciljeva, ali tako? Sve ste mi propisi, uzme propis ciljeva. Pa ispravno mišljenje džumhura da se ovo nikako ne tretira. Se ovo nikako ne tretira. Druga vrsta kog zavjeta? Druga vrsta zavjeta u kome nije pokornost Allahu. Prva je bila mubah. Zavjetuje se čovjek na nečemu što nije po sebi haram, ali nije svakako šta? Pokornost. E imamo drugu vrstu, a to je zavjetuje se na haram. Zavjetuje se da će ići na koncert na Koševu. Dolazi gore Željko, tako? I mora ići gore da ga sluša. Ili dolazi neko drugi i mora znači, slušati ili muziku, ili se zavjetuje da će piti alkohol, ili da će, ne znamo, sami se sa ženom, ili da će biti nepravedan prema djeci. Će kazati, sin koji me najbolje sluša dobit će najviše ostavštine nasljedstva. A ovaj drugi što me manje sluša neće, ili slabije ocjene dobije u školu, neće ništa dobiti. Ili se zavjetuje da će biti nepravedan prema ženama, ima dvije žene. Ili sve što je nepokornost na što se čovjek zavjetuje, jel, da ne govorimo o tome da će ostaviti namaz, da će i slično o tome, jel, čovjek ovaj zavjet ne treba ispuniti. Ne samo da ne treba, nego ne smije ga ispuniti. Haram mu je da ga ispuni. Znači, haram mu je da ga ispuni. Aisha radijallahu ta'ala kaže da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Men nazara an yuti'a Allaha falyuti'ahu." Ko se bude zavjetovao da će Allahu biti pokoran, zavjetuje se na pokornost, neka ispuni. "Omen nazara an ya'sihi fala ya'sihi." Ako se bude zavjetovao da će mu biti ovaj nepokoran, neka ne bude nepokoran. I došlo je u hadisu koga bilježi Muslim je Abu Daud ibn Mađe od Imrana ibn Usajna da je poslanik sa ostalima rekao: "La vafae li nezrin fi masije." Ne smije čovjek ispuniti zavjet koji je u nepokornosti. Niti zavjet onome što čovjek ne posjeduje, što nije znači njegovo.
I došla kod Ebu Davuda sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Od Sabita ibn Dahaka kaže, jedan se čovjek zavjetovao u vrijeme poslanika sa osrame da će zaklati devu u mjestu koje se zove Buvane. Pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve selleme upitao, kaže, je li tu nekada bio nekakav kip koga su obožavali u džahilijetu? Kaže, nije Allahov poslanik. Kaže, je li kada bilo to mjesto gdje su praznovali? Je to bio nekakav praznik njihov, pa su tu praznovali? Kaže, nije Allahov poslanik. Kaže, ispuni svoj zavjet. Kaže, nema zavjeta u nepokornosti Allahu, niti onome što ne posjeduje sin Ademo. Pa bi, dakle, klanje životinje na tom mjestu gdje su nekada džahilijet, gdje je bio i gdje su praznovali, bila šta? Nepokornost Allahu. Kaže, nema, kažemo na početku hadisa, je li tu bio kip, obožavali su? Nije. Je li tu bilo mjesto gdje su prazno, gdje su se radovali i slavili? Nije. Kaže, ispuni, jer nema ispunjenja zavjeta tamo gdje je nepokornost Allah. Znači, da je to ispunio na mjestu gdje je bilo ovih stvari, to bi bila šta? Pokornost ili nepokornost? To bi bila nepokornost, stvoritelji te barake. Pa te ali. Pa je, znači, ovo jasan dokaz da se takav zavjet ne smije ispuniti. I u ovome slučaju imamo razne hadise koji govore o tome. Dobro. Čovjek se zavjetuje da će popiti čašu alkohola ili da će, ne znam, nešto drugo od harama uraditi. I ne izvrši to. Nije izvršio šta svoj. Onaj ko ne izvrši zavjet treba da se šta? Iskupi. Da li čovjek koji se zavjetuje na haram pa ne ispuni, mora se iskupiti? To je razilaženje među islamskim učenjacima, kao i po većini pitanja. Kaže Maliki Šafija i jedan rivajet od imama Ahmeda da se ne mora iskupiti. Kaže, imamo prvo hadis kome poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže, la nezre fi masije, nema zavjeta u nepokornosti. Nema zavjeta u nepokornosti. I kaže u drugom hadisu, koga smo spomenuli, ako se zavjetuje da bude Allahu nepokoran, neka mu ne bude nepokoran. To jeste, neka šta ne ispuni svoj zavjet. I ona se žena zavjetovala da će zaklati rabba, devu poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ako dođe u Medinu. Pa je rekao, ružno je ono na što se zavjetovala. Pa je nije dozvolio, znači, da to ispuni. A je li joj naredio da se iskupi? Nije. Pa kaže ovi učenjaci, šta? Neće ispuniti i neće se iskupiti. Kaže Ebu Hanife i Seuri, i to je jedan rivajet od imama Ahmeda, sve spremno su od Ibn Mesouda i od Džabira, i od Imrana, i od Husajna i drugi, da se mora iskupiti. Ebu Hanife kaže da se mora iskupiti. I to dokazuje hadisom koga bileži imam Al-Bayhaqi sa dobrim lancem prenosilaca. A šejh Albani kaže svoj, ovaj hadis da je vjerodostojan. I za hadis koji dolazi nakon njega, kaže isto da je vjerodostojan. U njemu kaže poslanik, sallallahu alejhi ve selleme, nezr ili zavjet, imaju postoje dvije vrste tog nezra. Kaže, ono što je Allahu, treba ispuniti. Što je Allahu, treba ispuniti. A ono što je šeitanu, ne treba ispuniti, treba se iskupiti, kao za zaklad. Ono što je Allahu. Može li Allahu biti da ćeš, ne znam, izudarati komšiju? Allahu ili šeitan? Ili da ćeš, ne znam, učiniti nekakvu drugu zabranjenu stvar? To je šeitanu. Kaže, a to što je šeitanu nećeš ispuniti, nego ćeš se šta? Iskupiti. Imamo drugi hadis, Ajše, od Ebu Davuda i drugi, da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nema ispunjenja zavjeta koji je nepokornost, a iskupina za to je kao iskupina za zaklet. Šejh Albani kaže da oba dva hadisa da su vjerodostojni. Džumhur uleme kaže suprotno. Džumhur uleme kaže da se ne treba iskupiti.
Ako je ova vjerodostojnost ovih hadisa potvrđena, onda je nema sumnje mišljenje Ebu Hanife jače. Je li jače od onih prvih argumenata? Jedni drugi imaju, tako? Pa naravno da imaju jedni drugi argumenata. U prvoj, ovo je skupna argumenata, nema zavjeta u nepokornosti. Spominje li se tu i skupina? Ne spominje. Kada je poslanik sa svem ovoj ženi zabranio da zakolje devu, je li spomenuta i skupina? Nije spomenuta. Je li naredio i skupinu? Ne znam. Možda jeste. Možda. Ne znam. Kažemo, nije spomenuto u hadisu. A ova dva hadisa spominju jasno šta? Ovi potvrđuju, a ovi su ostali neutralni. U redu. Kada imamo jedne hadise koji negiraju, drugi potvrđuju. Čemu se daje prednost? Oni koji potvrđuju. Jer onaj ko potvrđuje ima dodatno znanje. Uđe ti čovjek i kaže, iziđe iz pridžami i kaže, jesi vidio Mustafu na jaci? Kaže, nije bio na jaci. Drugi kaže, jeste bio, ja ga vidio. Onaj što ga je vidio ima šta? Dodatno znanje, ima ilm koji nema ovaj prvi. Ovaj prvi kazao shodno onome što smatra, jel? Pa kada jedan negira argumenta, drugi potvrđuje, daje se prednost onome što potvrđuje. Jel, osim ako je nešto dokinuto, to je druga stvar. A ovdje imamo da jedan potvrđuje, a drugi nije negirao, nego je šta ostavio? Neutralno, nije spomenuo. Onda se svakako daje prednost šta? Argumentima koji potvrđuju. To je, braće, jedan od načina kod odabira prioritetnijeg mišljenja i kod vaganja argumenta, znači jako, jako bitna stvar. Zavjet kada čovjek ne imenuje. Znači, zavjet koji je nepreciziran. Čovjek se zavjetuje i kaže lillahi alejje nazr. Allahu se zavjetujem i nije spomenuo šta. Takav se treba iskupiti. Znači, nema igre sa propisima nezrija ibadet. To je ibadet Allahu tebarake wa ta'ala i ne treba se čovjek sa njim igrati. Pa ako kaže lillahi alejje nazrun, gotovo. Lillahi alejje nazrun, on je već zavjetovao se. Zbog riječi Ibn Abbasa da je rekao ko se zavjetuje, a ne precizira na šta, treba se iskupiti. I ko se zavjetuje na nepokornost, treba se iskupiti. I ko se zavjetuje na ono što ne može ispuniti, treba se iskupiti. Čovjek zavjetuje, kaže, lajako, ako se desi tako i tako, zaklaću 100 novaca, a nema 3 marke u džepu. Zavjetuje se nešto što ne može ispuniti. Ali se, to je igra, znači to je abes sa propisima. Pa čovjek treba da se iskupi. Po riječima Ibn Abbas, jel? I ovo se prenosi kao riječ poslanika, sa osrednom, međutim došlo je sa slabim lancima prenosilaca. I nezr je ibadet. I nije dozvoljeno čovjek da se zavjetuje nikome drugom nego Allah azzurđa. Nije dozvoljeno da se kaže zavjetujem se svome babi, zavjetujem se ženi, majici, djetetu i tako dalje. Samo Allah azzurđa. Pa ko se zavjetuje nekome mimo drugom, mimo Allaha za ođel, on je isti kao onaj koji se zaklinje sa nekim mimo stvoritelja Tebarake o Teala. A šejh Islam Ibn Tejmije navodi, znači, konsenzus učenjaka da je to zabranjeno, znači, jer je zavjetovanje, jer je zaklinjanje nekome drugom mimo Allaha, šta? Širk. Tako, to je širk. To nije dozvoljeno, znači, nikako. Pa kako je poslanik sa osam zabranio sahabima da se zaklinju, što je bilo poznato kod Arapa prije Islama, voljeli su svoje očevi, poštovali očevi, govorili o ebi, tako mi babe, rekao je poslanik sa osrame Omeru, kaže je Omer, inna Allahe en hakum tahlifu bi abaikum. Kaže, Allah vam se zabranjuje da se punete vašim očevi, pa je to zabranjeno. Ibn Tejmije navodi konsensus učenjaka, jeli, po ome pitanje, da nije dozvoljeno čovjeku da bilo kome drugom, znači, učini nezr, ili zavjet osim stvoritelja Azza wa Jalla. Ovo je, znači, bilo
poglavlje Kitabu l-Ejmani wal-Nuzur, poglavlje zakletja i zavjeta. I ovim smo završili ovo poglavlje. A naredno poglavlje je poglavlje l-Qayme wal-Ešribe oma je ta'alleku biha. Poglavlje hrane i pića i onoga što se veže za njih. Allah te baraka ta'ala da nas pouči našoj vjeri i da učini znanje koje učimo dokazom nama sudnjem danu, ne protiv nas. Allah te ala ala. Sallallahu ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi.